Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić jutro je u Kovilju posjetio grobna mjesta šestogodišnje Sare, desetogodišnje Valentine i 50 Đorđa koji su stradali pripadu na na željezničkoj stanici u Novom Sadu. Jutro sam bio na najtužnije mjesto u Srbiji, na mjestu gdje su sahranjeni šestogodišnja Sara, desetogodišnja Valentina i 50 Đorđe, bol majke i oca za svojom dečicom, jeca i sestre za bratom, Parali su jutro s nebonatkoviljom, rekao je Vučić. On je napomenuo da je sedam dana prošlo od užasne tragedije u Novom Sadu i da je bolo porodica koje su izgubile najdrže neopisiv. I mi, ostali građani Srbije, dugujemo za 14 nastradalih, Hvala Ani i gradonačelniku Đuriću što su bili sa mnom. Još jednom u ime države Srbije i u lično ime izražavam saučešće svim porodicama tragično nastradalih u Novom Sadu, napisao je Vučić na Instagramu. A posjećamo, 14 ljudi poginulo je 1. novembra pripadu nastrešnice na željedničkoj stanici u Novom Sadu, a troje je teško povrijeđeno.